BHT 1 uživo. Do danas je bilo najavljivano kao eventualna mogućnost da bi probosanski blok mogao bojkotovati ponovljene izbore u Srebrenici, a danas, evo, čuli ste i u vijestima, danas su to zvanično i rekli. Podsjećamo, izbori bi trebali da se ponove odlukom CIK-a 21. ovog mjeseca, dakle u narednu nedjelju. Probosanski blok je već ranije izašao sa nekim svojim prigovorima pripremi ovih novih izbora u Srebrenici i trebali bi, pretpostavljam, za par minuta da imamo i nekoga iz koalicije Moja adresa Srebrenica. Moja adresa Srebrenica, imali smo ih na plazmi, pa nestali su. Ja sam čak i vidio lice gospodina Čamila Durakovića. Pričekat ćemo još par trenutaka. Ja ću vas zabavljati onim što znamo o trenutnoj situaciji. A situacija je takva da postaje potpuno neizvjesno kako bi se mogla priča o Srebrenici i ponovljenim izborima odvijati u slučaju da probosanski blok ostvari svoju prijetnju i bojkotuje ponovljene izbore u Srebrenici. Iz režije mi javljaju da još uvijek Srebrenica nije na vezi. Biće, nadam se, za koji trenutak. Pričekajmo. Srebrenica, Sarajevo calling. Loše su nam ove internet veze, to bi se reklo. Evo, možemo zajedno da pogledamo kako biramo gospodina Čamila Durakovića. Da, sad sam rekao. Gospodin Čamil Duraković, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledaocima, izvinite, malo mi je mreža. Malo, jeste, malo ima pa i nema. Tako nam je sve u životu. Recite mi, evo, ja sam u najavi rekao, jutros koji je čitao novine, gledao portale, mogao je vidjeti da probosanski blok razmišlja o bojkotu izbora. Međutim, evo, čuli smo, donijeli ste odluku. Da, upravo tako. Mi smo danas u jedan sat počeli sa sastankom liste, evo da kažem, Moja adresa Srebrenica, koju čini koalicija nekoliko probosanskih stranaka. I evo, nakon dužeg sastanka, zaista bilo je tu različitih komentara, da kažem, različitih diskusija. I onda na kraju smo svi saglasni oko jednoga da ne želimo učestvovati u izbornom procesu u kojem je nekoliko stotina naših građana uskraćeno za biračko pravo. Dakle, to je jedini razlog, o tome smo govorili proteklih mjeseci, šta više uputili smo dvije apelacije odjeljenju suda BiH, jednu na odluku o poništenju izbora u Srebrenici, koju je donijela Centralna izborna komisija. Kada nam je sud odbio tu žalbu, mi smo uputili drugu žalbu na odluku o raspisivanju ponovljenih izbora u Srebrenici za 21. februara. Nažalost, i tu nas je sud, dakle, sud uopšte nije tretirao našu žalbu, jednostavno su odbijene kao neosnovane, a razlog naše žalbe upravo je bio za jedan najvažniji segment na koji smo ukazivali proteklih mjeseci, a to je da je propustom Centralne izborne komisije na stotine naših građana, umjesto da dobiju glasački materijal na vrijeme, jer su se na vrijeme i registrovali da glasaju putem pošte, u stvari dobilo glasački materijal nakon 15. novembra, dakle nakon što su se održali izbori u Bosni i Hercegovini, tako da uopšte nisu mogli ni glasati, jer obaveza je Centralne izborne komisije po internim aktima da glasački materijal dostavi 45 dana prije održavanja izbora u Bosni i Hercegovini. Nažalost, oni to nisu učinili, učinili su 26. oktobra, što je 15 dana, odnosno 20 dana prije izbora, i 5. novembra, što je u stvari bilo 10 dana prije izbora. To nije naša greška, ali isto tako nećemo dozvoliti da naši građani budu uskraćeni za biračko pravo, jer je riječ o zaista, pa čak i da je o jednoj osobi riječ i je biračko pravo povrijeđeno, mi bismo zastupali iste stavove, a nemoli, što rekli, nekoliko stotina takvih ljudi. Tako da, to je naš zvaničan stav. Imali smo sastanke i sa liderima probosanskih stranaka, skoro sa svima. Evo, očekujemo da u naredni dan, dva, imamo i sa ostatkom. I mislim da imamo širu tu podršku da probosanska politička, dakle, ta probosanski politički blok u stvari neće učestvovati na izborima koji su planirani za nedjelju, za nekoliko dana. Jeste li o tome obavijestili Centralnu izbornu komisiju? Imali eventualno neke reakcije s njihove strane? Pa vidite, Centralna izborna komisija je u jednom momentu nama dala ohrabrenje da su se konačno uključili u rješavanje, odnosno u istragu izbora u Srebrenici, jer vidite, ja želim upoznati javnost Bosne i Hercegovine, da Srebrenica ima nekih
6.000 stanovnika, a da se na biračkom spisku za Srebrenicu nalazi 14.000 ljudi. Dakle, to vam u startu govori da u stvari stanovništvo ovoga grada i birački spisak uopšte nisu kompatibilni. Preko 50% ljudi koji ne žive u Srebrenicu u stvari se nalaze na biračkom spisku. Oglušili su se o tome, ukazivali smo, a kada su ušli u istragu, upravo su utvrdili vještačenjem grafologa da u stvari drugi ljudi potpisuju za druge i glasaju u ime njih. Tako da mi smo ukazivali na to, oglušili su se. Ukazivali smo na ove propuste oko pošte, oglušili su se. I onda su pokazali da u stvari nisu ništa uradili, osim što su samo onako zadovoljili malo neke političke sujete, poništili izbore, a onda i ponavljaju pod istim uslovima. Niko se nije udostojio da taj birački spisak revidira, da vidimo ko su ti ljudi što su nelegalno na biračkom spisku, da vidimo ko su ti umrli ljudi na biračkom spisku, da vidimo zašto to naši građani nisu dobili poštu na vrijeme i tako dalje. Oni su tek tako odbili onako na jedan grub način naše pritužbe i danas, evo, nažalost, imamo najgori scenariju, a to je da mi nećemo učestvovati na tim izborima. Oni neka izvole, neka ih provode onako kako oni misle, ali mi smatramo da je to nasilje nad demokratijom i da je to jedan nedemokratski izborni proces koji Centralna izborna komisija pokušava provesti u Srebrenici. Negdje sam pročitao da ste vi, kao jedan od prigovora je i to da je Centralna izborna komisija dozvolila čak i tim članovima SDP-a koji su bili umješani svojevremeno u skandal prodaje glasova, kupovine glasova, dozvolila da normalno učestvuju na ovim ponovljenim izborima. Pa upravo tako, dakle, ništa se apsolutno nije promijenilo. Ja zaista bih volio da nam iz Centralne izborne komisije daju odgovor zašto su poništili izbore i stvaraju nove troškove ako te izbore provode pod istim uslovima. Dakle, šta je u stvari ovdje problem? Problem je da je Centralna izborna komisija pokušala izbjeći svoju odgovornost u dijelu pošte. Dakle, pošta je propust Centralne izborne komisije. Oni su samo sankcionisali lokalne članove biračkih odbora, mada i ti članovi biračkih odbora nisu podjednako odgovorni. Jer nije isto podjednako odgovoran onaj koji gleda ličnu kartu na biračkom mjestu i onaj koji stoji pored glasačke kutije. Dakle, oni su sve članove biračkih odbora da se smijene, da učestvuju drugi. Niko nije uzeo u obzir da ova opština ima tek 6.000 stanovnika i da mi nemamo toliko kadra, nismo mi Sarajevo, ni Tuzla, ni Banja Luka, da imamo na desetine hiljada ljudi s visokom stručnom spremom na birovu pa da ih možemo rotirati na tim mjestima. Dakle, šta više, nema više ni kadra, oni su smijenili najslabiju kariku u kompletnom izbornom procesu. A ovdje najviše trebali su biti odgovorni oni koji su procijenili da poštu ne pošalju 45 dana prije izbora. Nisu to uradili, upozoravali smo na to sve i sada imamo najgori scenario koji smo evo danas objelodanili i čvrsto stojimo iza toga. Dakle, mi smo prije svega legalisti, demokrati i želimo da nam se obezbedi demokratski izborni proces. Mi nismo nikakvi buntovnici, mi nismo nikakvi politički nasilnici, niti želimo nešto na silu. Želimo transparentan izborni proces, jednaka prava za sve građane, a potom ko pobjedi, Bože moj, čestitajmo mu i idemo dalje. Nažalost, na ovaj način mi to ne možemo dozvoliti, jer nama Srebrenica nije tek tako formalnost, niti opština gdje mi samo živimo. Dakle, ovo je nama sentimentalno, mi čuvamo dostojanstvo prije svega naših ubijenih u genocidu, a zatim i nas sami i naše djece. Tako da ako je neko očekivao od nas da se prije odlučimo za odbornički paušal, individualni odbornički paušal, a ne za status našega naroda, ovdje grdno se zeznuo i mi evo ovim pokazujemo naše jedinstvo. Dakle, jako mi je drago ovim putem i pozdravljam sve učesnike današnjeg sastanka koji su čvrsto, jasno, konačno kazali da mi ne želimo da neko naše dostojanstvo na ovaj način gazi. Recite mi, kakav bi sada mogao biti epilog tih ponovljenih izbora? Da li će oni biti uopšte validni ili kao kad jedna ekipa ne izađe na teren, da li će ovima koji su izašli biti upisana tri gola zasluge? Pa vidite, ako je to u mjestu koje se zove Srebrenica, u mjestu u kojem je počinjen genocid, ako to savremeni demokratski svijet, pa evo i političke elite u Bosni i Hercegovini smatraju da je okej, Bože moj, bolje je kada mi, koji smo preživjeli genocid u Srebrenici, ne učestvujemo u legitimnom predavanju vlasti onima koji ga negiraju.
nego kada učestvujemo i predamo im. Dakle, bolje je ne učestvovati i izgubiti, nego da učestvujete, a 100% znate da ćete izgubiti, jer je tamo neka institucija povrijedila vaša biračka prava i u startu vam 600-700 ljudi skinuli sa tog biračkog spiska. Zašto? Dakle, ovo sada, kako će to izgledati, da li će to biti ispravno ili ne, ovo je naš stav i kojeg ćemo se mi držati, ne želimo jednostavno učestvovati na takvim izborima. To je prosto, a kakve su konsekvence i posljedice, ostaje svi da zajedno vidimo. Ali ja vjerujem da više o tome znate kakve bi moguće posljedice mogle biti. Da li ti izbori uopšte mogu biti legalni ako se vi ne pojavite, cijeli probosanski blok na izborima? Pa u suštini ne bi trebao da bude niti legitiman, niti legalan. Da li će neko pokušati da ga uokviri u neke zakonske okvire, to ostaje da vidimo. A ja mislim da ti izbori ne mogu biti valjani. I šta je izlaz? Izlaz su raspisivanje novih izbora u kojem će se prije svega revidirati birački spisak, ono što je već utvrdila Centralna izborna komisija, revidirati birački spisak, obezbijediti transparentnost na biračkim mjestima tako što će ti supervizori biti prisutni i da se tretira kompletna pošta. Dakle, raspisivanje novih izbora za Srebrenicu u najkraćem objašnjeno. Recite mi za kraj, koliko vjerujete u mogućnost, u realnost takvog scenarija? Pa to je najrealniji scenarij mogući, najlogičniji ukoliko ne žele ovakvo stanje kako trenutno imamo. Dakle, mi ispod toga nećemo sigurno. I još jedno dodatno pitanje, bonus pitanje. Šta kažu ove federalne političke opcije koje mi su... Da. Imali nekoliko sastanaka sa predsjednikom SDA, predsjednikom SBB-a, predsjednikom Stranke za Bosnu i Hercegovinu i predsjednikom PDA. Danas sam se telefonom čuo sa predsjednikom Naroda i Pravde, gospodinom Konakovićem, imamo apsolutnu podršku, očekujemo za dva dana sastanak sa gospodinom Nikšićem u Socijaldemokratskoj partiji, do sada imamo apsolutnu podršku i ovim putem im se zahvaljujem da su konačno prepoznali glas sa terena i mi godinama ukazujemo na ove probleme, očito smo bili negdje na margini, da nas uopšte nisu čuli protekli godina, ali evo, konačno imamo apsolutnu punu podršku i zaista nam je drago zbog toga. Gospodine Duraković, hvala vam lijepo na učešću u emisiji BHT1. Uživo, ponovit ćemo na kraju, probosanski blok će bojkotovati ponovljene izbore u Srebrenici planirane za narednu nedjelju 21. ovog mjeseca. Hvala lijepo, mi ćemo pratiti zbivanja, kako se budu zbivanja odvijala u Srebrenici. Hvala još jednom.